Specijalne olimpijske igre koje okupljaju osobe sa posebnim potrebama jedan su od najvećih sportskih događaja u svijetu ove godine. Ove igre se održavaju u Atini, počele su 24. juna, a završit će se 4. jula. Na ovim igrama učestvuje 7.500 sportista iz 185 zemalja, među kojima i tim iz Bosne i Hercegovine. Bosanski košarkaški tim na ovim igrama došao je sa samo 6 igrača, ali ipak svojim trudom, zalaganjem igrom, ovi igrači su uspjeli da osvoje zlato. Alvin Bjelica, Damir Dodić, Nihat Durmić, Azmir Kračnije, Boro Marelić, Mersudin Šudnjakić. I kako se osjećaš sad kad ste dobili zlato? Pa osjećamo se... Za BiH osjećamo se da je ona to velika stvar za BiH, za Bosnu i Hercegovinu. Velika stvar za Bosnu i Hercegovinu i za ove igrače, a trebalo bi da bude velika stvar i za neke institucije koje su trebale ekonomski pomoći odlazak ove ekipe u Grčku. Mi smo se obratili Fondacije socijalno uključivanje koja je formirana sa tim ciljem da pomogne osobe sa posebnim potrebama. Odbijeni smo iz razloga što nismo mogli dostaviti aplikaciju podrške da smo sufinansijeri od državnih institucija. Kako si prošao? Pa, nažalost, peti sam, ali dobro, Bože moj, ima i drugi put. Velibor je, nažalost, izmakla medalja, ali ne i Safetu koji je u trčanju na 100 metara osvojio bronzu. Bronza, kako si zadovoljen? Dobro. Je li moglo biti bolje? Jest, moglo je. Ali šta se desilo? Treba, neka upatla i ne može. Zahvaljujući hrabrom Tuzlaku, još jedna zlatna medalja je osvojena. Prvo mjesto sam osvojio, zahvaljujući svoje hrabrosti i zahvaljujući što sam bio hrabar. Kako ćeš pokazati zlatnu medalju? Šta ćeš im objasniti kad odeš tamo? Kad dođem u Bosnu, svi će biti sretni i bit će drugovi drugarice sretni, mama, tata i koga već imam u Bosnu. Mi smo najzlatnija olimpijska ekipa u Bosni i Hercegovini. Vi znate da imaju paraolimpijske igre, ima regularna olimpijada i specijalna olimpijada. Specijalna je ubjedljivo najsjajnija. Ovo medalju sam osvojio za Bosnu! Bosna, Bosna! Bosna, Bosna! Bosna, Bosna! Bosna, Bosna! Bosna je šampion! Bosna je šampion! Aleksandre, Eleni, Marija. Σάκρυφ φτάνει το κάλεσμα. Ρόμπερτ. Δημήτρη. Ηχεί στην καρδιά. Πιέρ. Φωτίζει το πρόσωπο. Ήρθε στο δίκο. Ορίζει το βήμα. Οι φωνές έρχονται να ενωθούν στις ψυχείς των παγκόσμιων στίβων. Special Olympics. Αθήνα 2011.